Košarkaši i Gokeja večeras u meču šestog kola ABA lige gostuju kod ekipe Megalexa. Utakmica počinje od 21 čas, a prenos je na našem programu Plus. Igraju onako kako treba mladost da igra. Jako i agresivno, sa presingom preko cijelog terena, sa dosta izmjena odbrani, sa odvajanjima, sa dosta mismečeva, sa dosta rotacija i traže da jednim ritmom nađu svoju šansu za pobjedu. Mega zaista kvalitetan tim, ali pre svega mlad, koji igra sa puno trčanja, u presingu su svih 40 minuta. Ključ naše pobjede u toj utakmici bi bio da odgovorimo na isti način kao što oni igraju, znači od prvog do 40. minuta da igramo po celom terenu odbranu, brzo trčanje, i mislim da smo bliže pobjedi u toj situaciji.